U našem gradu danas oblačno vreme sa kišom, vetar pojačan severoistočni, jutarnja temperatura vazduha 4, tokom dana u padu do 2 stepena, vazdušni pritisak iznosi 1013 milibara. Sutra nas očekuje oblačno vreme sa kišom koja će padati tokom većeg dela dana. Duvaće pojačan severoistočni vetar. Očekivana jutarnja temperatura bit će 2, a maksimalna dnevna 6 stepeni. Vazdušni pritisak iznosit će 1017 milibara. Tokom marta aktuelna je nega rasada povrtarskih kultura u zatvorenom prostoru bez dodatnog zagrevanja koji stiže za sadnju krajem meseca. Do polovine marta aktuelna je i sadnja rasada lubenice i dinje, s tim da temperatura prilikom setve i naklijavanja mora biti minimalno 30 stepeni, a kod bezsemenih i do 40 stepeni Celzijusa. U toku proizvodnje rasada važne su redovne mere nege i zaštite od bolesti, provetravanje i navodnjavanje. Izuzetne preventivne mere su korišćenje Previkur Energy u tretiranju protiv topljenja, odnosno padanja rasada, zatim redovno provetravanje kako bi se obezbedila optimalna koncentracija, pre svega ugljen dioksida, ali i niska relativna vlažnost vazduha kako ne bi bilo uslova za pojavu pitium, odnosno rizor teorije, pa od nekih povrtarskih vrsta kao što je paprika, čak i bakteriozne plamenjače. U petak će u našem gradu biti oblačno vreme sa kišom. U subotu se očekuje prestanak padavina i razvedravanje. U nedelju će biti pretežno vedro sa povremenim sunčanim intervalima. Slične vremenske prilike očekuju nas i u ponedeljak uz nešto više dnevne temperature. U utorak, nakon jutarnje oblačnosti, tokom dana vedro i sunčano vreme. Najhladniji dan u narednih 5 dana biće petak sa maksimalnih 6 stepeni, a najtopliji ponedeljak kada će živo u termometru dostići 9,5 deok. Biometeorološka situacija uticaće nepovoljno na hronično obolele, a na izraženije tegobe mogu osjetiti cerebrovaskularni bolesnici i astmatičare. Neraspoloženje, reumatski bolovi i glavobolja moguće su meteoropatske reakcije. Preporučuje se adekvatno odevanje u skladu sa očekivanim dnevnim temperaturama, kao i dodatna pažnja u saobraćaju.